Ajmo, frizerka. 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 Doktorica. Doktorica. Doktor. Doktor Čučić. Doktor Đuđuvić. Glasnije, glasnije. Doktor Đuđuvić. Ne moja zasa. Emporium. Emporium. Remperu. Emporium. Operu. Interex. Internet. Interex. Jean-Claude Van Damme. Van Kon Van Damme Son. Glasnije. Jean-Claude Van Damme. Kon Van Damme Son. Na vrh brda, vrba, mrda. Na vrh brda, vrba, mrda. Ajde, ajde. Na vrh brda, vrba, mrda. Ajde. Ajde, ženi. Ajde, ide, bu kamera. Ajmo. Van Damme. Kon Van Damme Son. Ja. Na vrh brda. Žak. Na vrh brda, vrba, mrda. Ajde. De, slušaj. Ajde. Na vrh brda, vrba, mrda. Mrda, brba, raste. Ne. H. Na vrh brda. Ajde. Brba, Na vrh. Mrda.